Otkako je prije četiri godine vlada sklopila ugovor sa švajcarskom kompanijom Oraskom o zakupu skoro 7 miliona kvadrata na Luštici, bilo je nekoliko svečanosti kojima je obilježavan početak radova. Za sedam dana bit će tri godina od kako su direktor Oraskoma Samih Saviric i premijer Milo Đukanović ozvaničili početak gradnje. Uskoro će i punih pet mjeseci od kako je ministar turizma Branimir Gvozdenović postavio kamen temeljac na Luštici. Istim povodom se sastali su se danas Đukanović i Saviris. Ipak nije se na Luštici sve završilo samo na svečanostima. Kompanija Luštica Development je uložila do sada 30 miliona eura. Mještani očekuju mnogo. Mi se nadamo da će ovdje biti pravo, da ćemo konačno nešto i dobiti. Tako. Mislimo da konačno nešto krene, dobro za omladinu, dobro za sve. Tako ozbiljni su ljudi. 30 miliona je tek mali dio od milijardu i stotinu miliona eura koliko je ulaganje najavila Luštica Development. Za period od 20 godina na ovom bi terenu trebalo da nikne osam hotela sa više od 2000 soba, 1600 apartmana, od čega 72 koja će biti gotova do početka 2015. su već prodata, 750 vila, shopping centar, restorani i dvije marine su tek dio onoga što je u planu koji je do sada poremetila, kako tvrde svjetska ekonomska kriza. Vodovod smo dobili, vodovod imamo, ovi putevi, rasveta, sve ostalo. Trenutno se na Luštici nalazi i poligon za golf. A dok se naselje završi, planirano je i da, kao i na svakom mjestu gdje se okuplja jet set, bude završeni golf teren sa 18 rupa. Svako ko ima želju da sebi u ovakvom okruženju obezbijedi nekretninu, mora znati da zato mora da izdvoji najmanje 162.000 eura.